Turistička inspekcija počinje proveru da li se poštuje odluka o posebnim uslovima za uređenje i opremanje ugostiteljskih objekata uređajima za odvođenje dima, pari i mirisa. Odbornici Skupštine opštine Priboj usvojili drugi rebalans budžeta opštine i izveštaj o radu pribojskih javnih preduzeća za proteklu godinu. Komunalno javno preduzeće Zlatibor Čajetina trenutno dovršava već započete radova, istovremeno se kreće i sa popravkama oštećene putne infrastrukture. U susret ovogodišnjoj manifestaciji Dani srpske kajsije, koja će biti organizovana 15. jula u Miokovcima, je održano ocenjivanje rakije od kajsije. U godini kada Zlatibor slavi značajan jubilej 130 godina organizovanog bavljenja turizmom, svi se nadaju da će i broj turista nadmašiti sve prethodne. U okviru programa Kulturno leto za mlade u Gradskom kulturnom centru Užice održan je prvi festival društvenih i video igara PopCon. U Srbiji sutra pretežno oblačno i osetno svežije, mestimično s kišom. Najviša dnevna temperatura do 23 stepena.